My visit here comes at a time where global security is under immense pressure. Moja posjeta dolazi ovdje kada je globalna sigurnost pod ogromnim pritiskom. Rat predsjednika Putina u Ukrajini je pokušaj da se uništi snaga zakona zakonom sile. Ovaj konflikt u Ukrajini je više od Ukrajine i tiče se zapravo zaštite međunarodnog poretka zasnovanog na pravilima. Sistem koji je zapravo zasnovan na tome da omogući zemljama da imaju suvereno pravo da odrede svoju vlastitu sudbinu. Sistem u kojem se konflikti rješavaju na mirni način i gdje se vladavina zakona primjenjuje na sve. E, taj sistem je pod napadom i taj sistem je napadnut, a zapravo je na svim slobodnim demokratskim državama svijeta da ga zaštite. Rat u Ukrajini ima globalne posljedice, uključujući i Zapadni Balkan. Na NATO summitu u Madridu saveznici i lideri savezničkih zemalja su se dogovorili da pojačaju političku i praktičnu podršku za zemlje partnere koje su ugrožene ruskom agresijom, uključujući Bosnu i Hercegovinu. Naprimjer, razvojem i izradom novog paketa izgradnje odbrambenih kapaciteta kako bi se pomoglo Bosni i Hercegovini da provede već dogovorene planove za modernizaciju njenih odbrambenih i sigurnosnih struktura. Ova podrška pružit će se kroz već postojene dogovorene okvire saradnje, uključujući program reformi i proces planiranja i revizije. Prisustvo NATO u Sarajevu i naša podrška operaciji EUFOR Althea služi kao pokazatelj našeg dugoročne predanosti sigurnosti Bosni i Hercegovini. Mi imamo dugoročno i uzajamno korisno partnerstvo koje je zasnovano na političkom dijalogu i praktičnoj saradnji. Sigurnost Bosne i Hercegovine ključna je za stabilnost Zapadnog Balkana i ostatka Evrope. Svrha mog posjeta ovdje je da bolje shvatim koji su izazovi sa kojima se suočava vaša zemlja, te zapravo da shvatim koje su snage, koje su sposobnosti vaših oružanih snaga. Za nas u odbranjenom sistemu, vjerujem, i za građane Bosne i Hercegovine ova posjeta je značajna i važna iz više aspekata. Prije svega, potvrđuje da NATO je prisutan u Bosni i Hercegovini, da NATO i Bosna i Hercegovina efikasno sarađuju na visokom nivou, te da Bosna i Hercegovina ima svoje mjesto i pripada NATO porodici, da su NATO savezu cijeni sve što su oružane snage uradile do sada na međunarodnom planu učestvujući u NATO vođenim operacijama podrške miru, kao i na unutrašnjem planu pomažući svojim građanima u slučajima prirodnih i elementarnih nepogoda, kao što se i danas dešava. Ova posjeta je u tom značajnija što dolazi odmah nakon NATO samita u Madridu, tokom kojeg je proglašavanje Zapadnog Balkana i Bosne i Hercegovine NATO strateškim interesom i odobravanja pomoći za izgradnju odbranjenih kapaciteta oružanim snagama Bosne i Hercegovine predstavlja dodatnu podršku u nastavku integracijskih procesa, ali jačanja odbranjenog sistema u cjelini.